ja sam ispred opštine za saradnju sa Helpom, tu sam vam na raspolaganju u kancelariji broj 41, mada ćete najkorisnije informacije čuti od predstavnika Helpa. Opština Pirot sa velikim zadovoljstvom i ovoga puta nastavila je saradnju sa humanitarnom organizacijom Help, a razlog za to na desetine zadovoljnih korisnika u proteklim godinama, na desetine novih započetih biznisa i napređenih već postojećih biznisa, korektna saradnja od strane ljudi iz Helpa i zaista ogromno je zadovoljstvo raditi, što ćete se i sami uveriti u narednom periodu. Na osnovu dosadašnjih iskustva bih vam preporučila da pažljivo saslušate Vojkana, pošto on to jako lepo objašnjava, a najvažnije vam je da dobro popunite ovaj aplikacioni formular, jer je to prvi korak koji je potrebno da prođete da biste ušli u izbor dana.